Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. U policijskoj akciji Skener uhapšeno je 46 ljudi osumnjičenih za pranje novca, davanje i primanje mita i zloupotrebu službenog položaja. Izjavio je danas ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović. Među uhapšenima je i 15 pripadnika Beogradske saobraćajne policije. Stefanović je na konferenciji za novinare rekao da se uhapšeni sumnjiče da su oštetili budžet Srbije i pokrajine Vojvodine, kao i budžete opština za više od 7 miliona evra. Ministar je rekao da je borba protiv korupcije veoma važna i da će policija pokazati da će svi koji to čine biti sankcionisani i snositi odgovornost. Prilikom kontrole jednog prodajnog objekta, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su pronašli sportsku odeću i obuću falsifikovanih robnih marki. Oduzeta roba je predata tržišnoj inspekciji, a protiv vlasnika objekta biće podneta krivična prijava za krivično delo neovlašćena upotreba tuđeg poslovnog imena i znaka nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. U Sremskoj Mitrovici policija je prilikom kontrole u jednom ugostiteljskom objektu pronašla opremu za klađenje bez adekvatne dokumentacije. Protiv vlasnika oduzete opreme biće podneta krivična prijava. Direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem Marko Blagojević najavio je da će danas u Kraljevu biti izdata prva rešenja za pomoć građanima čiji su objekti bili poplavljeni u poslednjem talasu, a da se za druge opštine to može očekivati već početkom naredne sedmice. Blagojević kaže da će procjena ukupne štete trajati nedeljama, ali da je prvi posao bila procjena štete na stambenim objektima kako bi počelo pružanje pomoći građanima. Nakon toga, kako je objasnio, kreće procjena štete na objektima privrednih subjekata i poljoprivrednog zemljišta kako bi moglo da se krene i sa isplatom pomoći i privredi i poljoprivrednicima. Profesori tehničke škole iz Stare Pazove dve nedelje obučavaju radnike i šefove smena u fabrici Straight Nova, a obuka je rezultat dobre saradnje škole i fabrike. Cilj je da se postigne bolja produktivnost i smanji škart u proizvodnji, a partnerski odnos škole i fabrike omogućit će kasnije da đaci deo prakse provedu u ovoj fabrici, kako bi po završetku školovanja bili spremni za posao, rekao je u razgovoru za Radio Televiziju Stara Pazova Lazar Đukić, direktor škole. Zbog vlažnog zemljišta nije na vreme izvršena prihrana ozimih strnina. U Institutu za kukuruz Zemun polje u Krnješevcima žure da taj posao urade u toku ovih suvih dana i pri tome koriste amonijum nitrat, kaže Dragan Kolčar. Prihrana se radi na osnovu hemijske analize i analize zemljišta, tako da su pšenice i ječam u dobrom stanju. Paorima se savjetuje da iskoriste sunčane dane u toku ovog vikenda dok ne padne sljedeća kiša, koju prognostičari najavljuju ponovo od utorka. U susret proleću i Svetskom danu poezije, književni četvrtak sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi bio je posvećen helenskoj kulturi. Profesor Branko Rakočević je sa članovima kreativnog tima predstavio Perikla, helenskog državnika i govornika, Heteru Aspaziju, najmudriju ženu Stare Grčke i starogrčku pesnikinju Sapfo. U programu su učestvovali i prikaze čitale Radica Števanov, Milica Dudić, Dijana Vlajnić-Dragin i Jaroslav Brška. U nedelju u 20 časova u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi Slovačko pozorište VHV izvešće predstavu Ad infinitum za Nikolu. Ulaznice za humanitarnu predstavu su 200 dinara, a sav prihod je namijenjen za lečenje Nikole Vulinovića iz Stare Pazove koji boluje od karcinoma karlične kosti. U 22. kolu u druge muške lige košarkaši Dunava i Starih Banovaca će igrati u Aleksincu protiv Napretka Maksiko. Dunav se pet kola pre kraja prvenstva nalazi na drugom mestu sa 37 bodova koliko ima i prvi Dinamik iz Beograda. Utakmica u Aleksincu će se igrati sutra i počeće u 19 časova. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove sutra će u Pančevu igrati protiv ekipe Dinama drugu utakmicu četvrtfinala play-offa u borbi za titulu prvaka Srbije. Prva utakmica koja je igrana pre dva dana u Staroj Pazovi završena je pobedom Jedinstva sa 3:0. U polufinale će ekipa koja prva stigne do dve pobede, a eventualno treća utakmica igraće se u utorak u Staroj Pazovi. Sutrašnja utakmica u Pančevu počinje u 15 časova. A odbojkaši Jedinstva sutra će u okviru 19. kola prve lige igrati u velikom derbiju u Požarevcu protiv Mladog Radnika. Jedinstvo je prvo na tabeli sa 48 bodova, a Mladi Radnik je treći sa 42 boda.
Fudbaleri Omladinca iz Novih Banovaca u 17. kolu Srpske lige područje Vojvodina sastaće se sutra na svom terenu sa ekipom Vršca. Dunav i Stari Banovac će u derbiju kola biti gost u Odžacima ekipi OFK Odžaci, a Radnički iz Nove Pazove će igrati u Subotici protiv Bačke 1901. U 17. kolu Novosadsko-Sremske lige Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Žsk iz Žablja, a Sremac iz Vojke će biti gost Sloge u Erdeviku. U 17. kolu Sremske lige Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša će igrati sa Napretkom u Popincima, a Jadran iz Golubinaca u Vrdniku sa Rudarom. Sve utakmice će početi u 14:30. Vreme sutra umereno oblačno i umereno toplo. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Maksimalna temperatura u Staroj Pazovi 13 stepeni. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.